pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aure Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o glavnim i prvim simptomima da vi razvijate nešto što se naziva visoki krvni tlak ili hipertenzija. Ajde, molim vas, jako dobro mi patite današnju emisiju jer vam želim napomenuti zašto se zapravo visoki krvni tlak smatra tihim ubojicom našeg modernog čovjeka ili modernog načina života. Jer mi kada govorimo o visokom krvnom tlaku, medicinski termin je zapravo hipertenzija i govorimo o onome tlaku koji se događa u našim krvnim žilama, specijalno kada naše srce ispumpava krv u same krvne žile. I upravo razmišljamo da je to uobičajeno stanje gdje dugotrajna sila krvi na stijenke vaših arterija dovoljno visoka da na kraju može uzrokovati zdravstvene probleme. Krvni tlak određen je i količinom krvi koje pumpa vaše srce i količinom otpornosti protoka krvi u vašim arterijama. I vi svi itekako dobro znate kada mjerite sami krvni tlak imate nekakvu gornju jedinicu ili donju jedinicu. Onaj gornji dio, onog broja koji vi razmišljate kada kontrolirate visoki ili normalni krvni tlak, to je ona situacija kada vaše srce pumpa u arterije krv i onda vi razmišljate o onog visokom ili gornjem tlaku. Onaj donji tlak razmišljamo zapravo ili donji ili niži broj, mjeri pritisak u vašim arterijama između samih otkucaja srca. I što je jako bitno za reći, mi kada razmišljamo o uzrocima ili vrstama visokog krvnog tlaka, mi njih dijelimo na dvije karakteristične vrste. Postoji nešto što se naziva primarna hipertenzija ili visoki krvni tlak, koji mi ne možemo točno utvrditi zapravo do čega je to zapravo došlo, a ova vrsta visokog krvnog tlaka se naziva primarna hipertenzija. Druga vrsta visokog krvnog tlaka se naziva sekundarna hipertenzija. I kada govorimo o sekundarnoj hipertenziji, ova vrsta visokog krvnog tlaka zapravo ima tendenciju da se pojavi iznenada i uzrokuje viši krvni tlak nego primarna hipertenzija. Opstruktivna apneja u snu, bubrežne bolesti, problemi nadbubreznom žljezdom, štitnjačom, određene vrste perspektiva itekako mogu potencirati visoki krvni tlak. Određene vrste, naravno, lijekova, rekli smo loša funkcioniranje bitnih minerala i vitamina u vašem tijelu, velikom broju slučajeva može vama potencirati visoki krvni tlak. Specijalno kada govorimo o nečemu što se naziva natrij, nešto što se naziva kalij, su ključni vitamini za vaše funkcioniranje vašeg srca i krvnih žila. A isto tako poremećaj funkcioniranja vitamina B skupine i drugih minerala i vitamina u vašem tijelu potencira visoki krvni tlak. Vi ste u puno većem riziku što ste stariji da imate viši krvni tlak. Isto tako, osobe sa prekomjernom tjelesnom težinom dugi niz godina u jako velikom broju slučajeva razvijaju visoki krvni tlak. Isto tako, kroničan stres, apsolutno enormna količina lijekova koje uzimate svaki dan može potencirati visoki krvni tlak. Kontinuirano uzimanje alkohola, kontinuirano uzimanje cigareta potencira visoki krvni tlak. Isto tako, manjak fizičke aktivnosti, govorimo previše natrija i premalo kalija u vašoj prehrani, apsolutno određena kronična stanja uključujući bolesti bubrega, dijabetes i tekako mogu pridonijeti ovoj vrsti perspektive. I ono što se zapravo događa, dugi vremenski period kada vi imate visoki krvni tlak, što je jako interesantno, veliki broj vas će to izuzetno slabo primijetiti. Jer oni raniji simptomi o kojima ćemo sad malo kasnije pričati ukazuju da već imate visoki krvni tlak, ali vi to imate u nekakvim manjim simptomima, manjim oznakama i vi nemate dojam da imate zapravo visoki krvni tlak. Mi kada govorimo o visokom krvnom tlaku, kasnije on razvija puno veći rizik od srčanog i moždanog udara, aneurizme, zatajenja srca, oslabljenih krvnih žilama recimo u bubrezima, problemima sa očima, metaboličkim sindromima, problemima sa mozgom, demencijom i slično. To je jako interesantno za reći. Dakle, ukoliko imate visoki krvni tlak, kako bi vam ja rekao, ja u svojoj ordinaciji puno puta viđam. I to veliki broj osoba naravno ima, da toga nije ni svjestan. Prekomjerna tjelesna težina, visoki krvni tlak, dijabetes, to su kritične situacije koje se u velikom broju slučajeva povezuju jedno sa drugim. I onda kasnije se na to sve nadovezuje bolesti srca,
Bolesti mozga, dakle potencijalni rizik od srčanog udara, moždanog udara, rekli smo problemima sa bubrezima i jetrom i puno toga, dakle nama utiče ova vrsta perspektiva. I sve što vi trebate dakle primijetiti rane simptome bolesti, jer u onim ranim simptomima bolesti, dakle to se puno jednostavnije dakle rješava. Ono što će se događati kad imate visoki krvni tlak, u onim početnim fazama, dakle možete razmišljati da ćete imati kontinuirane glavobolje. Apsolutno visoki krvni tlak mogu osjetiti upravo ove simptome kao što su kronične glavobolje, krvarenje iz nosa, vrtoglavice, crvenilo lica, nedostatak daha, kontinuirani recimo kronični umor. Sa vremenom puno češće ćete biti dakle zbunjeni, imat ćete puno manju funkcioniranje zapravo samoga mozga. Specijalno iz perspektive pamćenja, dakle memorije, koncentracije na svakodnevnoj razini može dakle pokazivati da zapravo imate visoki krvni tlak. Mi kada govorimo o visokom krvnom tlaku imat ćete apsolutno prekomjerno znojenje, ponekad povraćanje, nizak libido, nedostatak seksualne želje, probleme sa samim apsolutno vidom. Specijalno mi vodite računa dakle, o problemima čak vezanim sa ušima. Dakle, ono što bi zapravo htio reći u kratkim crtama, ukoliko puno češće primjećujete da imate glavobolje, ukoliko puno češće primjećujete da imate kroničan umor, zujanje u ušima, probleme sa vašim vidom, ponekad čak i same vrtoglavice ili čak osjećate da vaše srce nepravilno radi, može dakle, biti jedan od onih simptoma da imate visoki krvni tlak. Dakle, molim vas, ono što je bitno za reći, svi ovi simptomi koje sam nabrojao u onim početnim fazama, a to mogu trajati čak i nekoliko godina, su u jako niskim nekakvim intenzitetima. Međutim, vi nikad tu primijetite, vi možete na potpuno prirodan način stabilizirati visoki krvni tlak i spriječiti potencijalne probleme, kao što smo rekli, zatajenje srca, srčani udar, moždani udar i ostale druge vrste problema. Međutim, vi ukoliko to ignorirate, a to se može super jednostavno naravno otkriti kontroliranjem visokog krvnog tlaka, u puno većem ste riziku od ostalih vrsta bolesti i oboljenja. Dakle, još jednom želim napomenuti, apsolutno glavobolje, krvarenje iz nosa, vrtoglavice, crvenilo lica, nedostatak daha, zujanje u ušima, pospanost, nesanica, zbunjenost, tumor, prekomjerno znojenje, povraćanje, niski libido i zamagljeni vid mogu biti posljedice, zapravo rani simptomi da vi imate visoki krvni tlak. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome, pa da onda možemo puno jednostavnije liječiti sve vaše bolesti i oboljenja. A svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i kao i uvijek svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.